Srednja škola Sveti Ahilije iz Zarlje domaćin je okružnom takmičenju u rukometu. U nekoliko utakmica momci i devojke srednjoškolskog uzrasta odmerili su svoje snage u ovom sportu. U saradnji sa Savezom za školski sport, regionalnim savezom, ovo je po drugi put da se održava regionalno takmičenje, okružno takmičenje u rukometu kod nas. Pobjednici na ovom okružnom takmičenju stiču pravo da se takmiče na regionalnom takmičenju školskom. Pa nastavit ćemo u budućnosti da svake godine kod nas bude okružno takmičenje u nekom sportu, a nadamo se da ćemo izboriti da bude i državno takmičenje za školsko. Danas je došlo u Arilje 4 ekipe devojaka i 4 ekipe dečaka. Ekipe devojaka su iz Požeške gimnazije, iz Užiške gimnazije, iz naše srednje škole i iz ekonomske škole iz Prijepolja. Što se tiče dečaka, također imamo 4 ekipe. Naša ekipa kao domaćina, Požeška gimnazija, Užiška ekonomska škola i tehnička škola iz Priboja. Trenutno su polufinalne utakmice, sljeduje finale. Nadamo se najboljem. Što se tiče dečaka, evo, upravo sam rekao, nadamo se da ćemo proći na međuokružno takmičenje, pa da se vidimo na kraju finalne utakmice. Srednja škola u Arilju u skladu sa svojim mogućnostima trudi se da što više dece uključi u razne sportove kroz takmičenje u malom fudbalu, rukometu, plivanju i planinarenju.